jutros mi posle sabaha jedan brat kaže, imam, kaže, nekoliko pitanja. I jedno između ostalog od tih pitanja je, kaže, negdje sam ja spomenuo hadis, kaže, jedan je dalje rekao da je taj hadis daif. Ti si rekao da je sahih, on je rekao da je daif. Ovdje imamo hadis koga su cijelni, imam Sujutije, imam ummeta za hadis, definitivno. Iako nisu ocjene imama Sujutije, kao ocjene, ne znam, Ibn Hadžara, a da ne govorimo imama Darekutnija ili imama Al-Bejheqija ili ovaj, imama Ahmed ibn Ma'ina i drugi. Međutim, učinjaci se ponekad raziđu u prihvatanju ili odbijanju hadisa. U redu. Imamo skupinu hadisa oko koje su islamski učinjaci složni da su vjerodostojni. Imamo skupinu hadisa veliku oko koji su islamski učenjaci složeni da su slabi, bez obzira koja vrsta slabog hadisa. Bilo da je slab, da je munker, da je batil, da je maudua, da je apokrifan, to je sve, znači, skupina slabih hadisa ili ulazi u tu oblast. Kao što u vjerodostojni ulazi ono što je mutevatir, ono što je mešhur i ono što je, znači, sve što je došlo, znači, garib, sve to ulazi u to značenje. Imamo treću vrstu hadisa, a to su hadisi u vezi s čijom ocjenom hadijski stručnjaci imaju različita mišljenja. I to je veliki broj hadisa. Jako veliki broj hadisa naćete različite ocjene kod islamskih učenjaka. Razišli se. Jer u ocjeni hadisa nije 2 plus 2, 4. Može biti 9, može biti 12, može biti 4. I u ocjeni hadisa nema pravilnik, ti staviš pravilnik i samo pustiš kod taj pravilnik hadis i tamo iziđe, onaj, iscijeđeno, završeno sve, sahih, daif i nema razilaženja. Ocjena hadisa je ijtihad učenjaka. Kao što je ijtihad, dižu li se ruke u namazu, ne dižu li se ruke u namazu, ovaj, da li se ide prvo na ruke, na seždu ili koljenima, ijtihadi. Tako je ocjena hadisa kod islamskog učenjaka šta? Ijtihad. I zato ponekad možete biti ovako hadis, prenosi vjerodostojan imam, vjerodostojan od imama, od vjerodostojnog, ne zna se koji je bolji, i hadis daif. A vamo prenosi jedan, prenose pouzdani ima u sredini jedan koji je slabog pamćenja, daif, i hadis ispravan. Dobar. Može biti tako? Može. Jer ovaj što je daif, imamo takva još dva ili tri ili četiri vajeta koji ga podupiru i međusobno se pojačavaju i ukazuju da taj hadis ima osnovu. I dobija prolaznu ocjenu da je hadis hasen ligairihi, ima, znači, prolaznu ocjenu na osnovu drugih predanja i može se raditi po njemu, dok ovaj ovdje što sve imam do imama, mogu biti imam do imama, ali može biti lanac prenosilaca prekinut. Jesu imam do imama, ali ovaj nije čuo ovoga, nije ga doživio, nikad se sreli nisu, nikad ga ništa čuo nije. Morao je to samo čuti preko nekoga. Ili ima skrivena mahana da taj rivajet, iako je u osnovi vjerodostojnog lanca, oponira brojnim drugim rivajetima koji su iste te vjerodostojnosti i drugačije govore u odnosu na ovaj. Pa kažemo, ovo je izniman, on je šaz, to je skrivena mahana zbog koje se odbija hadis. Pa nije crno-bijelo. Nije crno-bijelo. Nego kada se raziđu islamski učenjaci u tim ocjenama, i to vam je, braćo, ijtihad kao ijtihad u bilo kojoj drugoj nauci. I zato kazati, jedan daja rekao hadis sahih, drugi došao, rekao daif. To je isto kao da kažete, jedan daja rekao, ne znam, da se misva koristi desnom rukom, drugi kaže lijevom rukom. Kao što je razdrženje među učenjacima, kojim se rukom misva koristi. To su pitanja u kojima se razišli pravnici. Naša su nama razišla. Razilaze se kako ocjena hadisa, doći do ocjene hadisa, to je najprecizniji, znači, segment u hadijskoj nauci. Jer se ponekad učenjaci razilaze oko jednog ravije. Ne samo to, jedan učenjak kaže o jednom raviji dva mišljenja svoje iznese. Naprimjer, ravija koji se zove Hattab ibn al-Qasim al-Harrani. Kadija. Kaže za njega Ebu Zura Razi. Ebu Zura Razi je, braćo, znači, plafon. Kad rekao, spomenu njega, ko je učeniji, rekao, mogu ja kazati, imam Buharija. Doduše, imam Buharija je među hadisima kao Ebu Bekr među ashabima.
Ali da nađeš sad nekoga, to je ta elita. Imam Ebu Zura Razi kaže za ovoga što smo spomenuli Hataba ibn Kasima al-Haranija, kaže u jednoj izjavi, kaže sika, pouzdan ravija, prenosio od završena priča, njegov hadis je vjerodostojan. A u drugoj kaže munkerul hadis, njegovi hadisi su ništa. Dvije izjave od njega imamo. Pa na osnovu ti izjava se ocjenjuje šta? Jer ti su imami analizirali puteve i lance i hadise koje on prenosi i vidjeli koliko se podudara sa ispravnim, koliko odstupa i na osnovu toga mu daju prolaznu ili neprolaznu ocjenu. Dovedeš jednog učenika i porediš ga s ovim ovamo najboljim učenicima i vidiš odmah gdje je on. Je li za dvojke, za trojke, za četvorke, za 4+, za 4-, znaš gdje je. I ti hoćeš da oceniš hadis. Dobro, koju ćeš izjavu uzeti od ove dvije izjave? Pa je buzora razi šta je, jednom govori ovako, jedan put ovako, jedan put, ma nije jedan put ovako, jedan put ovako, nego je ovaj ravija je, on je, došlo je do poremećaja kod njega, pa kad ga je ocijenio da je munkerul hadis, to je bilo u vremenu kada je on šta? Kada je pobrkao, pomiješao, pod kraj života, co bi se dešavalo ravijama. Dobro, a kako ja da znam kad Hatab prenosi hadis od nekoga, je li to prenio u prvo vrijeme ili u zadnje vrijeme? To ti je da ti glava pokne od muke. Da dođeš do toga odakle, kad je prenosio, gdje se sreli, kad si da iščitavaš njihove biografije, da se polomiš. I da nekako kažeš, ima li bistro more po položnosti, ima li što čitam fino, polako, onako, laganine, da se ne opterećujem, bola. To sam sebi kičmu lomiti. Ili ravija Hafs ibn Sulejman, el Bezaz. Kaže, za njega ima Mahmed u jednoj predaji, kaže metrukul hadis. Kaže, njegovi hadisu metruk, isto koji munker. To je metrukul hadis ili munkerul hadis, to je otprilike jedna deređa. Kom se hadisu sudi takvom da je ništavan, da je potpuno slab. Njemu ne može ništa pomoći, niti on može pomoći drugim hadisima. I kaže, za njega ima Mahmed, kaže, metruk, odbačen hadis, ništa od njega nema ti hadisa. A u drugoj predaji kaže, la ba'se bihi, evo, kaže, ma kane bihi ba'sun, kaže, nema u njemu smetnje. To kad kažu mu hadisi, misle da je njegov hadis na stepenu dobrog hadisa, hasen. Tako kažu, la ba'se bihi, misle se da mu je hadis hasen, može proći, nije problematičan. Kažu, lej se bihi bes i kažu, la bes se bihi, pazite. Dvije iste riječi, ista značenja. A razlika je u razumijevanju. Kad se kaže lej se bihi bes, lej se je negacija u arapskom i la je negacija. Ali la je jača negacija od lej se. Pa kad mu hadis kaže lej se bihi bes i la bes se bihi, to je nijansa više od lej se bihi bes. Kuba, vaga za zlato. Riječi mu hadisa precizne kako su govorili. Imam Ahmed jedan put kaže ovako, drugi put kaže ovako. Što ćemo prihvatiti od imama Ahmeda? Koji je hukm od imama Ahmeda sad mjerodavan? Ovaj što mu je dao prolaznu ocjenu i ovdje kaže da se njegovi hadis ništa. A na osnovu toga ti sudiš hadisu. Šta ćeš raditi? Bistro more. Izlaz. Prvo moramo potvrditi jesu li ta dva hukma potvrđena od tog učenjaka. Da potvrdimo. Jer ponekad se pripiše učenjaku da je nešto rekao u ravi, on to nije kazao. To je neko spomenuo u kasnim generacijama, to nije on kazao. Pa ako potvrdimo da jeste rekao, onda moramo paziti da upadnemo u jedan drugi problem. A to je problem ko je ciljan tim kada je on rekao taj ravija, koga je ciljao? Jer, braću, vi imate ravija koji su ista imena. Otvorite zbirke koje govore o imenima ravija. Naćete, recimo, Ismail ibn Ibrahim. Imate koliko ćete ravija, zovu se Ismail ibn Ibrahim. Otvorite raviju koji se zove Muhammed ibn Abdillah. Naćete možda bliže stotinjak ravija Muhammed ibn Abdillah. Kada ima Mahmed rekao Muhammed ibn Abdillah je daiv, kog je ciljao? Možda si ti pobrkao. Možda on nije ciljao tog, možda on ciljao drugog, a ti je otišao na njega. I to se često dešavalo,
velikanima hadijskih stručnjaka da pogriješe u imenu. Ime isto i on pogriješi, mjesto njega stavi drugog ravija, kaže, nije taj cina nego drugi ravija. Pa se moraju gledati njegovi učenici, moraju gledati njegovi šehovi da bi mogao doći do onoga koji je pravi. A ako su isti učenici šehovi, onda šta je? Opet bistro mora. Onda ti je problem, onda je ičtihad. Tad ti moraš ičtihaditi koji je od njih dvojice ciljan. A to ti je dovoljno da ti uzme 3 mjeseca života. Ili da uzmeš ime isto tako Abdullah ibn Muhammed. I tako ima desetine. Ko je ciljan od tih? Pa se ponekad učinjaci razliđu oko određenog hadisa. Recimo hadis da je namaz sa misvakom bolji od namaza bez misvaka za 70 puta. Ma tako hadis. Oko tog hadisa je rat. Jedni učinjaci kažu vjerodostojan. Drugi kažu hasen, dobar. Treći kažu daif. Četvrti kažu munker. Peti kažu, čak ima mišljenje, koliko je sjećam ako me pamćenje ne vara, da je apokrifan. Sve mu ocjen dali moguće. Jednom hadisu. Pa se učenjaci ponekad raziđu, ti razlozi njihovi razilaženja, oni su brojni. Je li jedan ravija čuo do drugog ravije? Imam Buharija kaže, čuo je od njega. Ibn Majin kaže, nije ga čuo. Prekinut lanac. Čije su riječi mjerodavne? Ne mora značiti. Imam Buharija kaže ni pred kim se kaže, nisam osjećao malim osim pred Alijem ibn Medinijem. Kaže, bio sam mali ovakvi pred njim. Ali ibn Medinijem imam. I sud između Alije ibn Medina i Buharije ocjeni ravije, bolje da se dobio bilo kakvu drugu zadaću nego tu. A ti moraš presuditi ko je u pravu da bi ocijenio hadis, da bi dao hukm ravi. Ponekad ravija ima, kazali smo, imao je vrijeme kada je prenosio kako treba, ponekad Ismail ibn Ajjaš. Kad prenosi od Šamija, ili Himsi, kad prenosio Šamija, on je pouzdan. Dok si ga prebacio, da ga od Hidžaza, odmah baci njegov hadis. Pa mora znati komu je šejh, od koga prenosi. Ako nisi vidio komu je šejh, uposi u Belaj, ocijenit ćeš da je hadis vjerodostojan. Pa to sve znači metodi, načini da se dođe, ali tako, do hukma na sudan hadis. A to nije nimalo. To nije nimalo jednostavno. Možete reći, šta da ja radim ovako kao obični musliman? Neko kaže sahih, neko kaže daif. Znaš šta radi živio? Bistro moj. Ti uzimaš propis od onoga kome najviše vjeruješ. Kažeš, u mojoj zemlji, u mjestu gdje ja živim, ima jedan daja koji se mu zove Muhammed ibn Jusuf, taj. On je studirao hadis u Medini, završio je nešto, učio dole, ima nekakve tamo i džazetname, ima, nema. On je kod mene najučeniji po mom mišljenju po pitanju hadisa i kad je ostane hadisa, uzmem od njega i gdje u svojim putu. Ti s time zadužen, više od toga ne možeš. Pitanje ocjene hadisa, jedan rekao ovako, to je poznato, znači, među islamskim učenjacima, ratuju ponekad, knjiga se napiše posebna u jednom hadisu da se dokaže ispravnost ili neispravnost tog hadisa, da se sakupe svi putevi tog, ili o više hadisa i slično tome. Pa to nije, znači, ništa čudno da se daje, raziđu, neko se poveo za jednim, neko za drugim učenjakom i tako dalje, u pitanjima ocjena, to je sve, znači, prihvatljivo u smislu ti razilaženja, jer ona su poznata bila i kod onih koji su bili bolji od nas, pa mora definitivno to biti, znači, i ta razilaženja mora znači biti pri drugima, jer ne možemo mi prekinuti ono što je bilo prisutno među našim selefom, iako ne kažemo da su razilaženja pohvalna. Međutim, uzvišeni Allah je otvorio ičtihad i nije vrata ičtihada u tom pogledu nije zatvorena. Znate ko je zatvorio vrata ičtihada po pitanju ocjenjivanja hadisa? Ibn Salah, on je umro sredinom 7. hidžreskog stoljeća. On je šejh imama Neovije. On je rekao, kaže, vrata su po pitanju ocjenje hadisa u ovome vremenu zatvorena. Zašto? Kaže, zbog velikog džehla koji vlada. Ja Allah, znate koje je to, braćo, vrijeme? Koje je to vrijeme? Imama Neovija, posle toga dolaze, u to se vrijeme rađa šejhul Islam ibn Tejmije, posle dolazi ibn Kajim, dolazi učinjac, dolazi imam Mizi, dolazi ibn Kesir, dolazi imam Zehebi, dolaze. To je procvat. Kaže, džehl je veliki vlada i nema, kaže, to je završeno. Iako nije, većina učinjaka se nije složila sa Ibn Salahom.
rahimehullahu ta'ala, zato što naćete mnogo hadisa koje nisu prijeli prvi učinjaci, nego kasni učinjaci. Tako da vrata ičtihada nije zato. Njegov učenik se ne ovi nije složio sa njim. I nije složio ni Ibn Hadžer, ni Sehaovi, ni drugi učinjaci nisu složio sa imamo ne ovim u tom pogledu. Pa vrata nisu zatvorena, vrata su otvorena. Međutim, treba shvatiti i razumjeti, znači da može među dajama biti određenih, da može među dajama biti određenih razilaženja u pogledu hukma na hadis, a taj, ono je problem šta? Kada je hadis batil, a neko kaže hadis je sahih, to je već problem. A hadis daif i hadis hasen, između nije dlaka. U smislu da ovaj daif može imati, dobro me slušajte, može imati rivajet koji ga podupire pa ga pojača i prihvati ga i da postane hasen. Tako biva hasen u odnosu da ostane ako je sam ostaje daif. Pa jedan, ne znam, učenjak ocjenio ga slabim jer nije mu našao nego jedan put. A drugi učenjak došao, prevrnuo knjige i literaturu u kojoj se spominju hadisi, našao nešto što podupire to značenje i tako dalje, pa prihvatio hadis. Tako da odbijanje i prihvatanje hadisa je, kažemo, ičtihad i ono je vezano znači za čovjeka. Pa nekad pogodi jedan učenjak, drugi put pogodi drugi učenjak i uzvišeni Allah otvorio svakome od onih koji su spremni, koji mogu da se uhvate u koštac, a oni koji ne mogu, mani se toga, pusti obavezu. Sve što ti Allah nije tovarno na leđa, nemoj sam sebi tovariti. Nemoj sebe opterećavati nečim zbog čega ćeš biti pitan, a ako ne staviš sebi taj teret na leđa, niko te pitat neće. Pa što se moram ja dovoditi samo u neugodnu situaciju? I znajte, braću, sve što ima po pitanju ravija i što je došlo, većina hadijskih disciplina su vezane za ocjenu hadisa. Na kraju, da bi ti došao, imamo ravija na hiljade i desetine hiljada. Čuo sam, ne u šeha da ima 500 hiljada, iako sumnjam u taj broj dobro, ali nije bitno. Ocjene ti ravija i sva muka i što su knjige napisane, imam Elmizi, imam dijelo koje zove Tehzibul Kemal, štampano, on je skratio dijelo Abdulgani al-Maktisija, pa ga je skratio Ibn Hadžer u Tehzibu Tehzib, pa Ibn Hadžer onda skratio svoje dijelo u Takribu Tehzib. Jedna knjiga skraćena 4 puta. Ima u 35 tomova štampano. Sve u ravijama. I to samo i 6 hadijskih zbirki. Samo 6 hadijskih zbirki. Gdje su ostali ravije koji nema nikako? Sve su to pisali da bi, šta? Došli do hukma na hadis. Tako da je doći do hukma na hadis, to je, i zato se manjina islamskih učenjaka bavila da donose hukm. Vi ćete fakihe, on dođe spomene hadisi, nije moje. Ja znam hadis shvatiti, razumijeti, staviti na njegovo mjesto, a neka ovi daju mu hadisi svoje mišljenje. Pa se nisu bavili sa tim, nego jedna manja skupina učenjaka. Rahimahumullahu ta'ala.